sad je? Gdje je crkva u toj priči? Srpska pravoslavna crkva. Srpska pravoslavna crkva ima najbolju moguću misiju koja sada ima bilo koja vjerska zajednica na ovom prostoru. A političnost, a potpuna nacionalna i vjerska posvećenost. I to je ta priča. I mi podržavamo okvire u kojima crkva jača, jer smatramo da je to potrebno, da je to dio našeg snažnog identiteta. Ponosni na dobru saradnju koju imamo u Republici Srpskoj i širom naše Srpske pravoslavne crkve. Za mog mandat, ovdje kad sam ja predsjednik, a nije malo, 20 godina, dakle, postoje evidencije koje potvrđuju da je za to vrijeme na prostoru Republike Srpske pomognuto, obnovljeno ili izgrađeno 1040 i nešto crkava. Zašto vi o tome ne pričate? To je veliki rezultat. Nije dobro. Ne pričaju oni. Ne znam, evo, to je podatak sad koji... Mi to nikad nismo dali da brojimo. Prebrojite, šta vam fali? Mi smo podržali to zato što mislimo da to treba da uradi. Samo da kažem još. Evo, uzmite Banja Lučku eparhiju. Na prostoru Banja Lučke eparhije. Vladika Jefrem je graditelj neviđeni. 300 crkava i više od 300 crkava, od čega značajan broj novih izgrađenja. Na prostoru Banja Lučke eparhije, eto, 5 novih manastira, napravljeno 3 već izgrađena, 2 se prave, jedan u Gradišću, jedan Prijedor se završava. Sve su to stvari koje mi razumijemo, ali isto tako hoću da kažem, da budem jasno. Srpska crkva nikada nije smatrala, je govorila nama da mi ne trebamo da pomognemo islamsku zajednicu ili katoličku crkvu. I to smo radili. I to smo radili. I to su naše komšije. Iskreni vjernik je čovjek normalan. Ali to ne vidimo sa druge strane. Mi smo gradili crkve po federaciji. I mi smo dali najveći dio novca da se obnovi srušeni hram u Mostaru. Nije dala federacija, nego mi iz Srbije. Da, znam, kad ste vi, Vladika Grigorije, kad ste krenuli s tom pričom. Sve tek nešto manifestno ubacio da je bilo da su dali. To nije ta priča. Mi smo, ja to ne krijem, 400-500 hiljada smo dali za obnovu Ferhadije. U toku ove godine, čisto za podršku islamskoj zajednici muftijatu u Banja Luci, mi smo prebacili 300 hiljada. Tako je bilo i katoličkoj crkvi. Ali ovdje je najveća i dominantna Srpska pravoslavna crkva. Ja kao čovjek vlasti moram da reagujem na tu vrstu činjenica. I zato ja pripadam srpskom narodu. Ja volim da odem u crkvu, volim da odem u manastir. Volim kad se osveštava novi objekat. Bio sam i kad se otvarala džamija u Banja Luci, Arnaudija. Meni to nije problem, ali ja ostajem primarno Srbin. Kao što smatram da je sasvim normalno da musliman ostane posvećen islamskoj zajednici i da tu ne treba da bude problema i da ne smije da bude problem. To ste stvari. Dakle, naša crkva... U Banja Luci to funkcioniše lijepo, te vjerske zajednice. Ja mislim, najbolje da... To su uvijek cijeni po onome šta kažu upravo drugi. Znate, šta kaže, evo, pitajte njih iz islamske zajednice. Da li imaju problema? Rani muftija je tako hvalio ovdje da ja sam bio oduševljen. S njim sam drugoval tamo na medijama. Nema šta. Drugo je to kad to dođe iz Sarajeva, pa kad počnu da truju ovdje odnosi. Ja se zalažem za to da sve jedan bošnjak, musliman ili bilo kako, da se ovdje osjeća slobodno. Mjera veličine srpskog naroda mjeri se po tome koliko smo spremni drugima i drugčijima da pružimo slobode. I ja sam zato spreman da damo i veće slobode. Ali ono što moramo da očekujemo, to je lojalnost Republike Srpskoj, a ne lojalnost Sarajevu protiv Republike Srpske. To je taj problem u kojem mi još uvijek funkcionišemo, imamo problem. Ali ima divnih mjesta gdje žive Bošnjaci koji su, ja nemam čak ni protiv, da oni glasaju za političke partije koje predstavljaju njihov narod. To je sasvim prirodno i normalno. To je sasvim prirodno i normalno. Ali imam protiv, ako su on dio političke akcije protiv Republike Srpske, je to onda problem. To više nije. Ja to mogu da razgraničim i mogu da vidim dokle. Da se malo odmorim, pa se vraćam u studiju. Emisija Stav, naš gost je uvaženi predsjednik Republike Srpske, gospodin Milorad Dodik. Predsjedniče, dosta vodite računa o opštinama koje su izvan Republike Srpske, to jest u federaciji, ove tamo takozvane visoke krajine. Kako se tamo živi i šta može se tom stanovništvu pomoći? Prvo ljudski odnos. Njihov položaj je katastrofa. Ispod svakog ljudskog dostojanstva. I ti ljudi tamo ostaju, bore se. U mnogim selima nema struje. U mnogim selima ništa. 21. vijek, prva polovina. Neće da urade ništa iz federacije. Federacija je razvlastila opštine.
Da prebaca na kantone sve. Na kantone i na federaciju. Oni se nalaze u očajnom stanju. I sa ljudskog stanovišta, ako išta ima, iako je ima Boga, onda se to mora pomoći. Politički gledan, tamo živi naš narod koji je potlačen od strane federalnih vlasti. Potpuno marginalizovan. Sveden na grešku, što se njih tiče. Zaobiđen u svim akcijama federacije. Tamo se čini sve da, po sistemu što gore, to bolje za njih. U tim svim opštinama nemate, recimo, ni pristojne banke, nemate ničeg. Nemate mogućnost da se ljudi na pravi način okupe. Uvijek se šikaniraju sa stanovišta bilo kakvog lojalnost srpskom nacionalnom biću i mnogo čemu drugom. I onda je bilo logično politički da Republika Srpska, za koju su mnogi ti koji tamo žive, bili pripadnici Vojske Republike Srpske, časni borci, da, i sad su šikanirani. Koji su zaradili svoje penzije, isto tako. Sasvim je normalno da Republika Srpska animira čak i Srbiju da se pomogne tim opštinama. I ja mislim da, evo i neki dan smo potpisali jedan protokol, sad te četiri opštine, Bosanski Petrovac, Bosansko Grahovo, Drvar i Glamoč, da linearno podržimo po milion maraka njihove budžete. To će ima mnogo značiti. Pa, evo, budžet Grahova je 2 miliona. Šta je 2 miliona? To su najniži budžeti. Nema opštine u Republici Srpskoj koja ima 2 miliona, a da ima 1000 stanovnika. Sve ima i više opštine. U federaciji sve je učinjeno da se obesmisli uloga lokalne zajednice. Ali korak po korak to ide. Te četiri opštine jednog dana moraju da proizvedu jedan sasvim legitiman oblik asocijacije srpskih opština na tom prostoru i da vidimo sad u početku neformalno, kasnije veoma formalno, da imaju čak i svoj dogovoreni transfer nekih ovlaštenja i to je naš cilj, mi to ne krijemo. To nije ni protiv Ustava, jer Ustav Federacije Bosne i Hercegovine i Bosne i Hercegovine dozvoljava okupljanje i asocijacije opština, to nikakav problem nije. A to što sad, to je srpske opštine, baš iz tog razloga treba da imaju asocijaciju. Evo, malo skačemo s tema, imamo mnogo pitanja, a u drugoj polovini se misli. Pozvani ste na summit BRICS-a. Da, tamo sam pozvan. Šta to za vas pozvan znači? Pozvan sam od strane ruske vlasti, prije svega, Republike Tatarstan, gdje se u Kazanju održava taj summit baš u tim danima. I bit ću u mogućnosti da prisustvujem u toj formi posmatrača. Evo. Naprosto, mi nemamo status punopravne članice, niti možemo, jer nismo međunarodno... Neka ste tamo, pa dobro, ništa više, to je dovoljno. Nismo, da, ali pa zato i ovo ću da kažem koliko je to uspjeh. Predsjednik Putin je lično kreirao način na koji će ja biti prisutan tamo. Kad smo bili prošli put na sastanku, on je rekao, ovako ćemo, bićete pozvan, dođite. Kome to smeta, gospodine Dodik? U periodu od 20. do 25. ću biti tamo i u tom periodu se sresti sa Putinom i vjerujem sa još nekim brojem, sad to još uvijek ugovaramo, sresti se s ljudima. Znate šta, to je jedan od najvažnijih globalnih sastanaka. BRICS je prevazišao po snazi, ekonomskoj snazi i jačini G7. G7 najrazvijenijih zemalja. I širi se, što je interesantno. Oni funkcionišu po istom principu kao što je to funkcioniše G7. Ali to smeta, naravno, G7. Oni pokušavaju da od BRICS-a napravio neku babarogu. To nije tačno. Vidite kako je heterogeni sastav zemalja se nalazi u BRICS-u. I sasvim je u najmanju ruku pristojno da mi obezbedimo da budemo tu posmatrači, da vidimo da li neka šansa postoji za naše uključivanje, bar u neka vrsta asocijacija, neformalnih asocijacija sa BRICS-om i da jednostavno budemo zapaženi i primjećeni u tom svijetu koji nesumnjivo dominira, koji će grupi zemalja koji će dominirati svijet. To su od dakle, nalazi.